Srebrenica skoro mjesec nakon lokalnih izbora. Mirno je i pusto kakva je Srebrenica inače u ovo doba godine. Ništa na ulicama ovog gradića ne pokazuje da zbog rezultata izbora ima tenzija ili nezadovoljstva. Sunčan oktobarski dan mještani su iskoristili da uređuju dvorišta. Tri komšinice uljepšavaju prilaz zgradi u centru grada. Tu inače, kažu, svaki dan piju kafu i odmaraju. Nama nek je lijepo. Ako god bude, nas se ne interesuje. Samo nek nam je lijepo i mir. Da je mir, da nema lopovluka i mir da je. Ako god bude, uopšte nije važno. Ma nije mi bitno, svejedno, nek bude, sam nek nam bude bolje. Nek zaustave omladim da ostane, da se više i zapošljava, više fabrika da se pravi. U mene sin peta godina nabirao ovo, dvoje djece otišli u inostranstvo, nije imao posla. Nekoliko stotina metara dalje, Lepa i Muniba spremaju se da piju prvu zajedničku kafu tog jutra. To je, kažu, njihov svakodnevni ritual. I tako već 10 godina. Ni njih politika ne zanima mnogo, niti može uticati na njihovo druženje. Ja nisam nikad ni pomenula, evo neka kaže. Uopšte niti sam ja, niti ona rekla, niti da bude Čamil, niti da bude Grujičić. Meni je sve jedno, ja nisam nikad ništa niti potražila, niti dobila. U stvari, ono što kažem, nisam dobila, nisam ni tražila, pa ne mogu ni dobiti. Onda mi je sve jedno i ovaj drugi ko bude bio. Pa najvažnije je posao, da imaju ljude posao da radi. Firme da se otvaraju, da narod zapošljaje bar u omladinu, da nije na ulici, da nije u kafićima. Najbitnije je firme da otvori, da firme radi. A ko će biti načelnik, nama nije bitno. Neka je, kogoda je načelnik, ali neka otvaraju firme, da omladna ima gdje da radi. Ima i milione zaposlenih. Srebrenica je u centru pažnje bosansko-hercegovačke javnosti nakon što je objavljeno da je dosadašnjeg načelnika Čamila Durakovića pobijedio zajednički kandidat srpskih stranaka. U glavnoj gradskoj ulici srećemo trećeg kandidata na ovogodišnjim lokalnim izborima, to je Desnica Radivojević, koji je na izborima dobio neznatan broj glasova. On je prije skoro 15 godina bio i predsjednik Skupštine opštine u ovom gradu i dobro poznaje političku situaciju u Srebrenici. Ovdje treba pustiti političke stranke koje su na lokalnom nivou, da napravi jednu platformu za razgovore, da napravi jedan dogovor prema podjeli vlasti, kako je kad bude CIK objavio rezultate, bez obzira ko će biti načelnik. Vrlo je važno da u tom programu razvoja Srebrenice, kroz strateški plan razvoja, budu ravnopravno zastupljeni svi, bez obzira na znači etničku pripadnost, i da se fokus da prirodnom razvoju i da dobiju svi svoje radno mjesto. Potočari, memorijalni centar, to nam je najglavnije, jer tu su naši pokopani. Mislite li da će nešto promijeniti? E pa to ne znam. Nadamo se da neće, ali ništa nije nemoguće. Veliki broj Bošnjaka u Srebrenici vjeruje da je tokom izbornog procesa bilo neregularnosti, no više strijepe hoće li novi načelnik, ukoliko bude potvrđeno da je to Mladen Grujičić, voditi brigu o Potočarima, gdje je do sada ukopano više od 6300 Bošnjaka ubijenih u julu 1995. godine. Zato što se nemamo kome obratiti, toga se bojimo. Nemamo se kome obratiti, nemamo života ovdje. A mislite li da će nastaviti onako kako je do sada obilježavan 11. juli, da on to može nastaviti? Ja mislim da neće to nikad, pošto nisu djeca iz škola dolazila u memorijalni centar njihove nacionalnosti, a kamo da on nastavi taj proces i tu onaj dalje, to nikad. Ja ne vjerujem nikako, u to ne vjerujem. Nezira Sulejmanović živi na brdu iznad Potočara i svoje kuće gleda memorijalni centar gdje su joj ukopana dva ubijena sina. Njen život, kaže, izbori neće bitno promijeniti. I ko je pobjednik? Pa kako, šta ja imam sa tim? Neka narode ne diraju, neka nema neke, a da li bio ona ili onaj načelnik, mene i ne interesuje. Nek nikoga ne dira, a ja nisam ovoga vidjela 4 godine. Ne moram sad, ako dođe i ovaj Grujičić, ne moram njega nikad vidjeti. I neću ga nikad vidjeti, niti mi treba.